Inače, mnogi ne znaju, što se tiče španske lige, da je Nanđus je veliki navijač Barcelona. I ti Atletika. I Atletico iz Madrida, da, ali... Ajde, zašto Barcelona? Prvo je fudbalski razlog, a posle sam spoznavo neke druge razloge, ali teško je to sve opisati. Prvo, ja sam gledao Barcelonu 79. to finale, bio sam klinac Kupa kupova, to Asensi i društvo, pa mi se dopali dresovi. Pa je onda u nekom tempu izašao šturi tekst o Barceloni, klub fenomen. Pa onda godinama slušaš u Beogradu o Realu, pa je onda došla Barcelona s Maradonom, što je za mene bio pojam. U jednoj stvari se tu slažemo, Real je novotarija. Znači, Real je politički klub koji je otimao na neki način titule. To je država, to je tačno, vama su otimali titule, nama, oni su to nameštali ozbiljno. To je imperija, Real je država, kralj. A Barcelona, to su republikanci, to je Katalonija i ona je fenomen, zato što je to 7 miliona, ne, manje, 5 miliona Katalonaca, manje nego Srba. I svi žive u jednom gradu, u Barceloni, 4 miliona stanovnika je u Barceloni i ostalo je milioni je u svim drugim gradovima. Katalonija ima 4 grada i Barcelonu. Girona, ne znam. Pamplona? Ne, to je Baskija. Girona, taj neki Hospitalet, košarkaški grad Manresa, i ne mogu sjetim ko je četvrti. Ima što predgađe Mataro da igraju u vaterpolu. A Baskija, Bilbao, Pamplona i San Sebastian. Baskija, da. Bilbao, Pamplona, San Sebastian, Vitorija, odakle Alaves i Baskoni u košarci, Eibar, 5 klubova je baskijskih u prvoj ligi. E sad, ono što je vrlo zanimljivo... Barcelona ti je ko Beograd.